Nova internet platforma će unaprijediti rad i smanjiti mogućnost zloupotreba u nevladinom sektoru Bosni i Hercegovine, navedeno je na prezentaciji internet portala e-konsultacije. Projekt se realizuje u saradnji s civilnim društvom kojem je cilj vladavina prava u Bosni i Hercegovini. Prvi put će biti poznat registar udruženja i fondacija nevladinog sektora u našoj zemlji koji nema ni jedna država u regiji. Koliko je značajan registar nevladinih udruženja govori i izjava ministra pravde Josipa Grubeše da su do sada bile moguće velike zloupotrebe kroz ovaj sektor. Zbog toga je, navodi Grubeša, Bosna i Hercegovina bila na sivoj listi Monivala za pranje novca i finansiranje terorizma. Ovo je nastavak jačanja javne uprave, jer ministarstvo pravde nije samo ministarstvo koje se bavi pravosuđem, nego i javnom upravom. Nažalost, moram reći to da mi kaskamo za našim susjedima, ali pokazujemo da imamo prostora za napredak, da imamo volju i da imamo načine kako ćemo poboljšati našu upravu. Platforma za konsultacije javnog i nevladinog sektora sadrži i dva registra nevladinih organizacija koji će biti korisni za sve uključene. Konsultacije i uloga organizacije civilnog društva su izuzetno važne u procesu evropskih integracija. Ovdje se često čuje da civilno društvo nije dovoljno angažirano. Međutim, smatram da se u dosta slučajeva radi i o nedovoljnoj komunikaciji. Veoma je bitno da i civilni sektor da svoj doprinos u izradi internet platforme. Bosna i Hercegovina na državnom nivou nema zakon o mladima, nema strategiju prema mladima, nema istraživanja o položaju potreba mladih, tako da definitivno civilno društvo može dati taj odgovor i dopuniti izvještaj koji daju državne institucije. Smanjena mogućnost zloupotrebe u nevladinom sektoru kao i zajedničko učestvovanje građana i predstavnika nevladinog sektora u kreiranju javne politike Bosne i Hercegovine je glavni cilj ove internet platforme.